Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Dobrodošli u još jednu emisiju Gost dana ovog jutra. Bavimo se zapravo onime što slavimo cijelog tjedna, a jučer smo proslavili upravo Dan Europe. Danas u studiju imamo Dinu Šegović-Panjek i direktora razvojne agencije Karla, Viktora Šegrta. Dobro vam jutro. Dobro. Viktore, kako je? Izvrsno, nikad izvrsno. Bolje, baš čista petica. Kao jedan direktor, kada se ustajete ujutro, ali vam ovo naporno doći ovako rano ujutro u emisiju? Pa nije stvar kao direktor, nego s obzirom na moje godine, prije sam mogu spavati do 9 sat, oko 15 do 5 se budim, nažalost, sam od sebe, to je katastrofa. Dina, isto pitanje, ali teško ujutro doći raditi? Nije, ja sam isto rano rani, od prije 6 sam budna, tako da mi nije problem. Sva sreća, meni nitko nije postavio to pitanje, ali vjerojatno ne bi radila ovu emisiju da mi itko to pitao. Evo na početku, s obzirom da cijelog tjedna obilježavamo i Europski tjedan, što je iza nas? Što se je već dogodilo? Dina? Tako, evo, znači Europe Dare Karlovac i razvojna agencija cijeli tjedan obilježavamo Europski tjedan od 7. do 13. svibnja. Imali smo niz već predavanja i radionica za sada. Konkretno događala su se predavanja u srednjim školama. Teme predavanja bile su različite, to jest imali smo kao neke module tema koje su se ticale kratke povijesti Europske unije, kako Europska unija utječe na vaš život, na donošenje odluka, Europa bez granica i koje su europske vrijednosti. Evo, koristim ovu priliku da zahvalim također profesorici Jeleni Despot iz gimnazije i njezinim učenicima koji su ambasadori škola ambasadora Europskog parlamenta, koji su nam pomagali i držali nam kratka predavanja. Bili smo za sada u ekonomskoj školi, ekonomsko-turističkoj, šumarsko-drvodjelskoj školi, u gimnaziji Karlovac i danas smo u tehničkoj školi, poslije emisije. Također, jučer smo proslavili Dan Europe, baš 9. svibnja, i to sa našim najmlađima, sa radionicom Europa za najmlađe, u gradskoj knjižnici na predškolskom odjelu. Djeca su kroz jednu interaktivnu bojanku koja se ticala bojanja zastava zemalja Europske unije. Učili smo zapravo Europskoj uniji, koliko ima zemalja, gdje se te zemlje nalaze na karti, i mogu reći da su stvarno pokazali zavidno znanje, malo sam ostalo šokirana. Kako je znanje bilo u srednjim školama? Koliko mi je poznato, radi se o završnim razredima, treći i četvrti razred. Da, tako je. Imali smo treće i četvrte razrede, njih smo izabrali pošto evo oni nakon što izađu iz škole moći će dobiti i pravo glasa i upise na fakultete, pa smo im htjeli pokazati koje sve mogućnosti Europska unija nudi. A također smo nadovezali ta predavanja sa jednom kratkom maketom vezanim za izbore za Europski parlament koji će se održati sljedeće godine. Htjeli smo zapravo ispitati da li će oni izaći na izbore, koliko se oni osjećaju građanima EU i da li za njih uopće ti europski izbori nešto predstavljaju. I to ćemo sve prezentirati na događanju koje imamo 18.5. Znači jedna debata EU izbori, dolazi nam dvije eurozastupnice, to su gospođa Dubravka Šuica i gospođa Željana Zovko. Također gost panelist će nam biti naš župan gospodin Damir Jelić i kao što se rekla gospođa profesorica Jelena Despot iz gimnazije. Kako su znanje srednjoškolci pokazali? Pa srednjoškolci su jako osviješteni, mogu reći, u Europskoj uniji, dosta toga znaju i dosta tih mogućnosti, naravno oni koji njih zanimaju vezano konkretno recimo za obrazovanje ili ne znam za roaming, ove sad nove promjene koje se događaju za internetski sadržaj. Što se tiče, jedino malo su možda slabije, ajmo tako reći, u nekoj povijesti Europske unije, ali to je mislim i očekivano, nije potrebno da znaju te sve činjenice, ali mislim da su većinom za Europsku uniju, da tako kažem. Što kažu statistike, što se je promijenilo u Hrvatskoj, gospodine Šegrt, s obzirom da smo 4 godine, koliko mi je poznato, u Europskoj uniji? Na 1.7.2013. jel? Da. Što će biti, što se promijenilo? Ono kretanje roba, kapitala, usluga i osoba. Onaj dio kretanja osoba, to vidimo svaki dan kakav je, tako je kako je. Ono što je pozitivno u priči, sigurno i to je pozitivno u priči. A ono što je pozitivno, to su svakako ti famozni, da tako kažem, europski fondovi, koji nažalost do sad nisu dovoljno iskorišteni. I dobro je što ih imamo, loše što je nismo iskoristili. To je jedan od ovoga temeljnih problema koji je pred nama i koji se mora riješiti.
To je između ostalog i uloga razvojne agencije, a između ostalog i ono što i mi danas moramo predstaviti vezano i za naš dio na danima otvorenih vrata. Znači, koja je uloga i svrha regionalnih koordinatora, što oni kako rade, kako mladi koji će postati punoljetni, ono što je bitno za EU izbore, da su naši europarlamentarci kao i svi ostali jako bitni, da su oni naša poluga, alat za utjecanje, znači u Europskom parlamentu za neke stvari. Mislim da to nismo dostatno do sada koristili, jel ovoga. To je u osnovi to, jel. Najbitniji su po nama fondovi koji, nažalost, tako je kako je za sada, ali mislim da o tome još par riječi možemo detaljnije. Jel? Spomenuli ste, eto, ukrali ste mi sljedeće pitanje. Dakle, danas otvarate vrata razvojne agencije Karla. Koliko se Karla, gospodine Šegert, mijenjala kroz godine? Pa dosta se mijenjala i u, ajmo reći, smislu ljudi koji su dolazili, kvalitete kadra, pa do onog, naravno, što je, s obzirom na ono što je pred nama, novo financijsko razdoblje, zakonske izmjene koje su se dogodile sa 1.1. ove godine, i to je u stvari temelj svega. Do sada silna centralizacija evropskog novca u središnjoj državi se pokazala kao potpuni promašaj. I to je potpuni promašaj za bilo koju zemlju članicu, ja to odgovorno tvrdim, kao i svi ostali koji su u toj priči. Upravo novim zakonom, zahvaljujući ministrici regionalnog razvoja, inicijativi od strane zajednice županije i župana, uključujući našeg župana profesora Damira Jelića, na putu smo da se, odnosno već se zakon izmijenio i da sav novac koji je pred nama u novom financijskom razdoblju za našu županiju, govorimo o stotinama miliona kuna, upravo bude, ajmo pod navodnicima reći, u ingerenciji razvojne agencije, da razvojna agencija raspisuje natječaje, da razvojna agencija evaluira zaprimljene projektne prijedloge od gradova i općina s područja naše županije, da dodjeljuje taj novac i da kontrolira njegovu provedbu. Tu je uspjeh Čeha, Poljaka, kad se pozivamo na njih. Znači, uspoređujemo kruške i jabuke i kažemo oni su uspješni. Pa normalno da su uspješni kad su ljudima na terenu dali novac, koji konačno je i stvoren da bi ga se potrošio na terenu, a ne da čekamo po 200-300 dana, što naravno nije ni krivnja ekipe koja radi u ministarstvu, njih jako malo gore, ali jednostavno poznavanje terena i centralne države u nesrazmjeru, to nije dobro. Znači, to je ono što je budućnost razvojne agencije i tu očekujemo velike promjene. Ministrica je zadala velike zadatke za nas, župan još veće ovoga, i jedini put da podignemo županiju, ne samo našu, nego sve one koje kaskaju, jel, s obzirom na nedostatak novca proračunskog, jel. Samo nam to pustite i onda nas krivite, smo mi dobri ili loši. Do sad to se ne može napraviti. Koliko razvojnih agencija ima Hrvatska? Znači, koliko je županija plus grad Zagreb. Ono što je bitno reći, da se konačno ide unificirati. Do sad su svi pričali, a nije niko ovoga imao, pa da tako kažem, i hrabrost, neku konkretnu odluku. Znači, donesena odluka, ministrice i premijer su ipak odlučili, jel, to su ključni momenti, da idemo unificirati razvojne agencije, da su sve javne ustanove zbog toka novca sa nacionalnog, odnosno evropskog novca prema razvojnim agencijama, da mi vrlo jasno svi imamo, nazovimo to tako, to se zove organigrami, znači samo strukturu budućih zaposlenika javnih ustanova razvojnih agencija, da se vrlo jasno zna ko šta radi. I ono što je meni izrazito drago, a to je da svaki budući djelatnik i sadašnji, pogotovo budući, je vrlo jasno u jednoj Excelovoj tablici propisano što radi, koliko mu to u danu, znači, ajmo reći, u 8-satnom radnom vremenu treba vremena za pojedini zadatak, ovoga, koliko je to na mjesečnoj razini, koliko je to na godišnjoj razini i koliko on na osnovu toga, recimo, vrijedi, ali konačno se to dobiva plaću. To će biti vrlo, vrlo jasno. Mi smo završili jednu takvu strukturu i tu više nema zafrkancije. Tu nema zafrkancije i hvala Bogu da je tako. Dobro, dakle, radit će se transparentno. Zašto se do sada nije radilo tako? Pa ja ću ovako reći, moram samo ovo ispraviti. Znači, nije stvar transparentnosti, nego unificiranosti. Znači, razvojne agencije su mogli biti i DOI, i javne ustanove, i trgovačka društva, da sad ne ulazimo u detalje. Tu se nešto pijenjalo i po pitanju Karla. Tako je, znači, nova javna ustanova koja će biti. Znači, moramo svi biti prvo javne ustanove zbog samog toka novca, da ne ulazimo u te neke zakonske detalje. Transparentno je uvijek bilo, samo je način organizacija bio toliko problematičan da vi niste mogli neke stvari odrađivati, odnosno niste mogli primati, doslovno tako, primiti novac europski preko Ministarstva regionalnog razvoja na razvojnu agenciju, i nisu, ja ću reći konačno, nisu htjeli da se dogodi decentralizacija europskog novca. No, i ministrica to itekako dobro zna, konačno dolazi iz Slavonije, koje znamo kakvi su tamo problemi, ali problemi su svugdje.
Pred nama su, odmah ću se napomenuti, i novi razvojni sporazumi, gdje smo mi kao županija već otišli korak dalje, ja sam već jedan predlog županu dao, gdje se više županija udružuju, jedan zajednički razvojni sporazum, gdje imamo jasno definirane ciljeve, ali nisu stvar ciljeva da je to slovo na papiru, nego će na osnovu toga dobit ćemo financijske alate. Kad idemo zajedno, kad je nas više zajedno, ako je problem demografski, poljoprivredni, ako ide više na zajedno, onda to Evropa kaže, ok, ja ću najbanalniji primjer na terenu, najbanalniji projekt, susret s Rijekom, gdje sam ja inzistirao, gdje smo tri grada objedinili, Karlovac, Ozalj i Ogulin, da se zajedno prijave za dobivanje novaca, za uređenje šetnica i tako dalje, u svrhu razvoja turizma. Zašto? Ako ide svako sam, nema dovoljno opravdanosti. Kad se udružimo, tada imamo dovoljan broj korisnika, to je poanta priče. I to će nove razvojne agencije konačno moći raditi onako kako treba. Za kraj ovog prvog dijela emisije, gospođo Šegavić Fanjak, samo da vas pitam, znaju li, s obzirom na ova predavanja koja ste održali u školama, ili poznato, evo, srednjoškolcima, na koji način funkcioniraju fondovi Europske unije, koja je razlika između strukturnih, Jel znaju uopće nešto? Jel znaju nabrojati uopće projekte koji su financirani unutar Karlovačke županije fondom Europske unije, odnosno fondovima Europske unije? Pa sad, konkretno na to pitanje ne mogu vam to odgovoriti, pošto nikad nismo ni postavili njima vezano pitanja za fondove. Znaju da se nešto dešava i da je to financirano novcima Europske unije, ali mislim da nisu dovoljno svjesni koliko je taj proces samih tih uzimanja novaca težak i koliko zapravo ti moraš stvari prije napraviti nego što ti odobre projekt. Svi misle ono, zašto je sad tu akvatika, mogli smo urediti ovo. Mislim da ljudi dovoljno ne shvaćaju taj pojam EU fondova i tih natječaja koji se otvaraju, koji su točno za neke određene stvari. Tako da, mislim da će ovaj današnji, ako mogu samo, da će ovaj današnji dan otvorenih vrata, na kojem nam dolaze i srednje škole i otvorene za javnost, evo ovim putem sve koji nas slušaju, pozivam da nas posjete od 12 do 2 u Haulikovoj 14. Mislim da će dobro poslužiti za približavanje same razvojne agencije i za samih tih EU fondova i načina dobivanja projekata da približimo široj javnosti. Samo sam htjela reći da smo taj primjer akvatike prošao već nekoliko puta kroz ovu emisiju Gost dana. Za one koji ne znaju, ja ću onako laički, s obzirom da nisam u materiji, objasniti. Dakle, akvatika se nije radila zbog akvatike, radila se zbog svega onoga što je oko akvatike, odnosno zbog samog turizma. Koliko mi je poznato, isplativost akvatike kao projekta slatkovodnog akvarija je na 5 godina, što znači da bi se u tih 5 godina trebalo pomaknuti, odnosno razvijati dalje naš turizam. A što se tiče akvatike, ona kao ustanova, rekli ste jedan put u neformalnom razgovoru, gospodine Šegrt, može se sravnati sa zemljom. Da, možda ovoga više. To je ono, wow, hvala na ovom. U nastavku. Jesam li u pravu? Da, postoje određeni ovoga. Ovo znam da će biti lako pamtljivo, ljudi. Da, određeni ovoga elementi nakon isteka projekta, da nećemo ništa sravnati sa zemljom, ali postoje ono što nama ovoga daje neke alate za dalje. Idemo na kratku pauzu pa se vraćamo. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Razgibali se jesmo i vratili smo se natrag u emisiju Gost dana. Dina Šegavić Fanjak i Viktor Šegrt još uvijek su ovdje. Dobrodošli u drugi dio emisije Gost dana. Mi se danas bavimo temom Europskog tjedna te Danom Europe koji smo obilježili jučer. Čuli smo, Razvojna agencija Karlovačke županije Karla danas otvara svoja vrata, dakle imate dane otvorenih vrata od podneva pa sve do 14 sati. Pa možda bi bilo u redu da vas pitam koliko su ljudi upoznati s povlačenjem novca iz EU fondova. Dina? Koliko su ljudi upoznati sa povlačenjem? Upoznati su vjerojatno dosta preko medija, jer je sad ta priča jako aktualna, svi spominju te EU fondove, stalno vidimo reklame, neke strukturni fondovi, ministarstvo, ovo ministarstvo, ono, svi imaju neke natječaje, pozivaju ljude da se prijave, da povuku sredstva, tako da mislim da u tom sektoru, što se tiče informiranosti o EU fondovima, su dosta upoznati. A sad što se tiče ovog nekog procesa dobivanja tih fondova, pisanja prijava i to, mislim da nisu toliko. Mislim da je to lako, to želite reći.
Pa ne znam da li misle da je lako, pa vjerujem da misle, jer oni dosta puta sam čula ono, a šta to samo nešto pošalješ i oni ti uplate novce, ali baš to nije tako. Tu ima dosta papirologije, dosta istraživanja, dosta te neke tehničke dokumentacije, ne znam, dozvola koje treba ishoditi, tako da sam proces prijave na natječaj može dosta potrajati. Gospodine Šegrt, je li taj proces nešto što je nužno zlo administracije Republike Hrvatske ili je to nešto što je doista potrebno da bi se dobio novac iz europskih fondova? Ovako, administracija i proces je potreban. Da li je potreban biti ovako kompliciran? Nije. To je poanta cijele priče. Znači, treba biti jednostavan. Ako je kohezijska politika Europske unije ujednačen rast i razvoj svih dijelova Europske unije, konkretno ako nemate novaca, ne možete ni razvijati neke stvari, tada treba taj proces biti maksimalno jednostavan. Svaka zemlja članica ima pravo odrediti određene procese kako će se povlačiti novac. Dina je tu rekla jednu stvar, ok, ljudi misle da je jednostavno, pa nije jednostavno. Ali zašto nije jednostavno? To je poanta priče. To je ono što će se riješiti u ovom sad idućem financijskom razdoblju kad se ta, opet ću ponoviti, famozna decentralizacija europskog novca dogodi na regionalnu županijsku razinu. Bez toga nema smisla. Znači, od momenta raspisivanja natječaja do povlačenja sredstava neka, ok, prođe 60 ili 90 dana. I neka mi raspisujemo tjedan za tjedan natječaj, ne da prolazi 200 ili 300 dana. To je temeljni problem. Europa želi da se novac potroši, mi do sada to nismo dobro radili. Ministrica, opet ću ponoviti, je to nebrojeno puta ponovila i to je temeljni problem. Trebaju biti što jednostavniji, da ti ljudi što jednostavnije mogu doći. Moram sam još jednu stvar izreći. Pitali ste koliko su upoznati i što znaju. Da, govori se o fondovima. Međutim, stvorila se isto jedna fama, sve se može iz europskih fondova, ne može se sve. Znači, određeni nogostupi, ceste i rasvjete su bitne za određene jedinice lokalne samouprave. Da li su to razvojni projekti? Nažalost, nisu. Razvojni projekt je onaj koji će generirati radna mjesta, koji će stvoriti dodatnu dobit. A da li on mora biti financijski isplativ ako je financiran iz strukturnih fondova? Ne. On mora biti ekonomski, znači na nekoj nuli, ali mora imati društvenu veliku korist. Znači, akvatika, opet se vraćamo na jedini primjer, je, ne znam, sad ću bubno da ne kažem točno, 50 OPG-ova koji su bili pred gašenjem ili obrtnika se diglo jer oni kroz suvenirnicu akvatike plasiraju svoj proizvod. To je poanta priče. Kaže, treba na most. Ja kažem, koliko je most profitabilan? Pa nije profitabilan. Pa onda nemojte pitati za neke druge projekte, ali to je poanta strukturnih fondova. Znači, mora široj društvenoj zajednici donesti korist. Procesi moraju biti što jednostavniji, dotok novca prema jedinicama lokalne samouprave, ali i prema poduzetnicima koji su nedovoljno za sad bili užasno komplicirane procedure. Što će poduzetnik čekati 2 godine da mu se izevaluira projekt? Koji to poduzetnik može? Dajte neka to bude, dajte nama, mi ćemo 30-60 dana ljudima dati novac i kontrolirati namjenu i trošenje. To je jedini put da podignemo i da razvijemo Hrvatsku. I još jedna stvar i našu županiju. Postoje jedinice lokalne samouprave koji su kompletan svoj razvoj baziraju iz EU fondova, sve iz EU fondova. To je nemoguće. Vrlo veliki financijski stručnjaci čija sam ja istraživanja čitao u nekim časopisima u Hrvatskoj su rekli to je jedan od krivih postavki utopija. Pa imate financijske instrumente, naravno i kredit za zaduženje i sve. Ne možete gurat sve. To je s druge strane malo i pranje ruku. Pa ne može sve biti iz EU fondova. Poslušajte nas šta nam kažemo, što može, što je razvojno, na koji način ćete dobiti. A ovo drugo, kad s ovim projektima dobijete društvenu korist, zaposlite ljude koji će plaćati porez, prirez, što već, vama će se puniti proračun i onda ćete vi i graditi ceste i asfaltirati, ta. Možda će ovo pitanje zvučati glupo, ali jeste li vi sigurni da vas svatko razumije u tome što vi pričate? Znate, kad vam netko dođe sa nekom idejom da bi nešto i onda ponovno mu vi pričate o tome kako eto ne može Europa to financirati ili koja je isplativost, nije isplativost. Jel me razumijete? Apsolutno vas razumijem. Jeste mogu negdje informirati? Da, apsolutno. Znači, mogu se informirati uvijek od nas u razvojnoj agenciji i upravo zašto je nerazumljivo? Jer cijeli proces je užasno kompliciran. Znači da ovako bude. Ja sam inženjer po struci, volim stvari rješavati do kraja. Ok, gdje je novac? U razvojnoj agenciji. Koliko? 500 milijuna kuna. Za turizam za idućih 7 godina, 20-27 je 100 milijuna kuna. Ovoliko za OPG-ove, ovoliko za ove, ovoliko. Raspisujemo natječaj za OPG-ove za određene prehrambene proizvode. Ne znam, da se certificiraju. Gospodo, raspisali smo natječaj, imate 30 dana da nam dostavite projekte. Mi izevaluiramo projekte, ko je prošao dobiva novac, ko nije prošao ne dobiva novac. Ko je dobio novac, mi pratimo provedbu i trošenje tog novca.
tad će biti jednostavno. Ovo do sada je apsolutno komplicirano. Mi kad međusobno razgovaramo, koji smo u tom spektru, mi smo si super, jer se mi svi kužimo. Project Fishovi, sve to, neki draftovi, sve nešto cool, ljudi nas ne razumiju. Pojednostavnite, poante da bude jednostavno. Ako nije jednostavno, čemu onda cijela priča? I to je jedina istina. Idemo još jednu kratku pauzu. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas u trećem dijelu emisije Gost dana, Dina Šegavić-Fanjak i Viktor Šegrt preko puta mene još uvijek. Nažalost, nemamo puno vremena, ali evo na početku ovog trećeg dijela emisije htjela bih pitati, je li poznato koliko je projekat napravljeno iz EU fondova u Karlovačkoj županiji? Ima li sustav model praćenja? Nemo u RH da bi bilo, ima nešto što je država dala, tipa, opet kažem, tipa ti centar u Virovitici, akvatika, centar izvrsnosti, što. Međutim, na županijskim razinama nema. Zašto? Naprimjer, raspis natječaja prekogranične suradnje, udruge se mogu javiti, udruge se jave, dobe projekte i prođu. One nisu dužne nigdje nikome reći da su se javile, da je projekt prošao, da su dobile novac. Znači, mi smo pokušali, ja to moram reći pred jedno 6-7 godina, ja sam ovako malo prepotentno čak krenuo u to, to ćemo mi sada, i onda vas ljudi pitaju, dobro, zašto bi mi to vama rekli? Imaju pravo, oni to ne moraju reći. Tako da ne postoji, nažalost, sustav praćenja koji je dobar. Tu se može samo mogu nadovezati, ili to je vezano za one pitanja usporedbe. Ko je povukao više, ko je povukao manje. Znači, to je čista ono politikanska pitanja, ljudi koji nemaju, ne žele imati imalo saznanja da bi takvo pitanje postavili. Brkaju se kruške i jabuke. Da li je Slavonska županija povukla više, ne znam, neka od Karlovačke? A koji su uvjeti? Ona ima svoju strategiju razvoja, različitu od naše, koja je temelj za povlačenje. Ne znam, u prekograničnoj suradnji ima 3 poziva. Mađarska, Srbija, Bosna. Mi imamo 2, Slovenija, Bosna. Znači, uvijek, da si, to su smiješne stvari. Ili kažu, ne znam, super Istarska, moje kolege, oni su odlični. Ali ne možete ih uspoređivati. Svaka županija je karakteristična na svoj način. I to su čista politikanska pitanja koje nemaju veze sa strukom. Trebaju se doći informirati i na dane otvorenih vrata da i kažemo što je temelj, ako već nešto hoće po toj temi pitati, jel? Akvatika, odnosno slatkovodni akvarij, je u prošloj godini dobio nekoliko nagrada za jedan od najboljih projekata u Republici Hrvatskoj. Je li barem onda na razini Republike Hrvatske poznato koliko je ukupno novca, ne na koje projekte, ali ukupno novca koliko je povukla neka županija? Ali barem taj podatak dostupan? Pa kroz takve velike raspise, je, to i mi imamo. Ja sam to izvukao, jer ono što, na primjer, mi imamo za jedinice lokalne samouprave. Ali ja sam mogao da su ti natječaji išli preko nas. Oni koji nisu išli, da su jedinice lokalne samouprave direktno javljali, na primjer na mjere ruralnog razvoja. Okej, ja ih sad tražim, jer mi moramo sve koordinirati. Neka vam to ne treba reći. Ne mora to objaviti. Uglavnom, svi se vole pohvaliti, to je dobra priča, pa vidite ko je povukao. Znači, da, država generalno ima, ali to je sve kap u moru. Ja ću reći, jedna županija kaže mi smo najbolji. Ja sam postavio pitanje, u kojem periodu? Mi smo najviše povukli iz EU. Ja kažem, dobro, a što je s našim prečistačem ISPA? Pa on je bio prije ulaska. Pa ja kažem, isto europska sredstva, jesu, pa što njih ne računa? A joj, onda ćete vi najviše, po čem je fora? Što se mi takmičimo u tome? Pa nije poanta takmičit se u povlačenju, nego da je proces povlačenja jednostavan i da dignemo razinu života ljudi po gradovima i općinama. To je poanta priče. Ovo drugo nema veze sa stvarnošću ni s mozgom. Mi kao članica Europske unije, dakle država Hrvatska, plaćamo članarinu u Europskoj uniji. Taj novac ide u EU fondove. Dakle, nemoguće da EU fondova ne bude, to jest da nemamo otkuda povlačiti novce. S obzirom da svaka zemlja plaća svoju članarinu u Europskoj uniji, ajmo pojednostaviti tako stvari, jesmo li mi ispunili, odnosno povukli novac u odnosu na ono što plaćamo u Europskoj uniji? Znači, nedostatno. Apsolutno ne, znači nedostatno, to je ministrica već više puta i ona je, i opet ću izreći razlog, krivi su gradovi, općine, krivi su razvojne agencije. Ona je sad rekla na zadnjem sastanku, zahvaljujući razvojnim agencijama se je povukalo najviše novaca u jedinice lokalne i regionalne samouprave. To je istina, povuklo se generalno gledajući jako malo, katastrofalno malo. Zašto? Zbog katastrofalno složenih procedura i centraliziranog evropskog novca u našem glavnom gradu. Znači, kad se to makne, vjerujemo sad u ovoj novoj perspektivi s novim razvojnim agencijama,
Onda nas mjerite koliko smo, ok, mandat direktorski, odnosno ravnateljski 4 godine, ajmo za 2 godine. Šegrt, bilo ko drugi. Što si napravio, koliko je novaca ušlo u županiju? Jesi dobar, jesi, nisi. Ha, uzmeš fikus i hvala, bilo nam je drago. Pojednostavite proceduru, decentralizirajte europski novac, mjerite koliko smo povukli. Ovo nema smisla. Zato je ova promjena pozitivna koja je pred nama. Ulazite u veliki projekat koliko mi se čini, mislim da je u pitanju nekakvih 60 milijuna eura. Radi se, jel je? Jesam u pravu? Da, 63, je. 63, da, dobro. 3 milijuna gore dolje, ma to je kikiriki. Da, točno, kad govorimo o ovakvim ciframa, onda doista je. Za kavu. Dakle, radi se o projektu Dvorci i utvrde. Jel možete samo, evo na kraju imam stvarno jako malo vremena, samo da kažete o čemu se radi i iz kakvih fondova se uzima upravo taj novac? Koja poanta? Znači, koji je krajni cilj? Ok, prvo ću izreći, uvijek volim govoriti istinu. Projekt je osmislio naš župan Damir Jelić. Meni ga dao kao zadatak prošle godine nakon izbora. Poanta priče, za sada 9, 8 dvoraca, starih gradova, prvo one koji nisu u vlasništvu jedinice lokalne samouprave prebaciti da bi ih mogli kandidirati, jer država, ako su vlasništvo države, država ih ne može kandidirati, da se kroz turizam stvore radna mjesta, akvatika, samo ova priča u puno većem obimu, da se tu generiraju, pošto imamo malo vremena, OPG koji će davati proizvode, da mi smo došli do razine, da smo izvukli zadnju katastarsku česticu ceste koja vodi prema svakom dvorcu i problematična imovinsko-pravno, da to može župan odraditi na nacionalnoj razini, da bi mogli za sad indikativna vrijednost 63 do 70 milijuna eura, to je konačno pravi projekt srednje vrijednosti, 50 do 100 milijuna eura su srednje vrijednosti, i da bi ga mogli kandidirati. Znači, to je jedan od, ono što sam čuo s nacionalne razine u razgovorima, ekipa iz Karlovca, bravo, kao vaš susret s Rijekom, ovaj projekt Dvorci utvrde Karlovačke županije, starih gradova Karlovačke županije, je jedan briljantan primjer razvojnog projekta. Strukturni fondovi su ono na što mi pucamo, način sufinanciranja, koliko, šta, to je pred nama, mi smo već ušli, mi smo praktički došli na kraj prvog dijela. Nama trebaju sad ti dvorci na upravljanje, evo, mi smo gotovi, ajmo, idemo ga pripremiti, idemo kandidirati. Onda mi jako žao, ali moram se zahvaliti na ovoj briljantnoj ideji našem županu Jeliću. Eto, nadam se da ćete vi odraditi u razvojnoj agenciji dobar posao. Hvala. I evo za sami kraj, htjela bih još samo reći da u sklopu obilježavanja Europskog tjedna i Dana Europe u subotu 12. svibnja, Dina će nešto više reći, imat ćete svoj promotivni infopult, je li tako? Tako je, da, imamo infopult, bit ćemo tamo u sklopu proljetnih promenada od 8 do 14 sati. Evo, pozivam sve građane da nas posjete, da dođu pitati sve što ih zanima vezano za Europsku uniju, bilo to programe, politike, zapošljavanje, znači bilo koje pitanje. Imat ćemo i neke zanimljive promo brošure i promo materijale, pa evo, neka svi dođu. Hvala vam lijepo na vašem današnjem gostovanju. Hvala vam na pozivu.